Eto, imali ste priliku da čujete najavu svega onog što će se dešavati sljedeće nedelje u okviru obeležavanja 110 godina postojanja Kulturno-umetničkog društva Brašević. Mi sada stižemo do segmenta kada nam je novi gost u studiju, profesor Zoran Radović, profesor fizičke kulture u prvoj osnovnoj školi je kod nas u studiju, a povod za ovo gostovanje je praktično jedan redak i zanimljiv jubilej koji je pre neki dan obeležen u školi, a to je 20 godina postojanja fudbalske sekcije. Profesore, dobro jutro, dobrodošli u studio televizije Valjevo Plus. Izvolite, recite nam nešto više o ovom jubileju. Da vas pozdravim i da vam se zahvalim što ste me pozvali. Da pozdravim i vaše cijenjene gledaoce. Što se tiče jubileja, lepo ste rekli, jedan vremenski period od dvije decenije. Osnovao sam fudbalsku sekciju tada u školi Žikca Jovanović Španac 1995. godine. I jedan od osnovnih ciljeva je bio da animacijom što većeg broja naših učenika razvijemo ljubav prema sportu, fizičkoj kulturi, fizičkom vaspitanju, a i da i blago usmeravamo i prema fudbalskoj igri, imajući u vidu da Žikica Jovanović Španac, sada prvoosnovna škola, skoro da ima optimalne uslove za razvoj kolektivnih sportova, a između ostalog i fudbalske igre. Za jedan relativno kratak vremenski period smo dobili zlatnu plaketu Fudbalskog saveza Srbije, koja je po prvi put dodeljena jednoj osnovnoj školi za razvoj i popularizaciju školskog fudbala 1998. godine. I u tom zahtjevu koji je bio upućen Fudbalskom savezu je stajalo da bi određena nagrada osnovne škole Žikca Jovanović Španac bila i kao motiv za njen dalji i još kvalitetniji rad. A evo vidite, od 98. mi trajemo i u 2015. godine smo slavili dvije decenije našeg rada. U tom periodu, kada je reč o učenicima naše škole, animirali smo 2496 učenika, a održali smo 3279 časova. Tako da i za nas jedno bogato i dragoceno iskustvo, što je i logično za jednog pedagoga i stručnjaka koji živi i radi u svojoj školi. Možete da se pohvalite praktično da je u toj fudbalskoj sekciji bilo i onih koji su postali priznati i poznati fudbaleri? U pravu ste. Što se tiče učenika naše škole, učenik Đorđe Lazić je član fudbalske sekcije, bivši igrač fudbalskog kluba Partizan, a sada internacionalac u Metalurgu Donjec, nastavio je dalje karijeru. On je jedan od naših učenika koji je svojom talentovanošću uspeo da, što je nekad u to vrijeme bilo nezamislivo, da učenik sedmog razreda uđe u ekipu škole i da je predstavlja, a već u osmom razredu je dao doprinos gdje smo postigli najbolji rezultat, drugo mjesto na međuokružnom takmičenju, a kvalitet tome bio što osim Đola sve ostali igrači su bili ili košarkaši ili atletičari i bavili se drugim sportovima. Tako da je njegov kvalitet doveo do tog rezultata koji smo mi imali. Drago nam je što Đole nije samo vrstan vrhunski sportista i reprezentativac, on je izuzetan čovjek. Upravo o temelji na kojima smo mi bazirali vaspitnu usmjerenost naše djece u skladu sa fair playom, sportskim moralom, je krasilo naše učenike, nas i našu školu. Tako da vrijednosti koje su nastajale posle naše saradnje su za ceo život. Osim Đola Lazića, pomenuo bi i učenika člana fudbalske sekcije od momenta osnivanja, tada je bio četvrti rast, a to je Nikola Ranisavljević, koji je u futsal ligi igrao za reprezentaciju Srbije, učestvovao na studentskim igrama, gdje je i kao kapiten reprezentacije grada Beograda studentsko osvojio i bronzanu medalju. Tako da, to su dva naša učenika koja su dostigli najveće domete
u odnosu na ostale naše članove fudbalske sekcije? Fudbal je ranije važio za definitivno muški sport. A evo, poslednjih godina sve češće imamo priliku da vidimo da i devojčice vole da igraju fudbal. Pa, meni je drago da u ovih 20 godina postojanja fudbalske sekcije je dokumentaciono i u knjizi koja je urađena u periodu od 10 godina, od 1995. do 2005. godine, gdje se može naći jedan interesantan podatak da smo po prvi put pozvani od direktora osnovne škole Milovan Glišić da učestvujemo i damo doprinos povodom dana škole da igraju utakmicu ekipe škola devojčica. I ta utakmica je održana, pomoćete mi vi, Tanja, ne mogu da setim prezimena, Vujić Tanja, koja je bila svjetski prvak u kickboksu, je prethodila ekipu devojčica naše škole. Dalje, u turniru koji je održan 2000. godine, oko 150 naših učenica iz drugih škola je dalo svoj doprinos tom turniru, što je uzelo učešće, i to su ozbiljni prvi pokušaj da se populariše ženski fudbal i da na pravi način pokušamo da animiramo i naše učenice u škola i u školama da osim odbojke, koja je razumljivo pod broj 1, i drugi sportovi mogu doprinijeti kako normalnom razvoju, rastu i razvoju i odrastanju, vaspitnoj usmjerenosti, a vidimo da u 21. veku devojčice koje su izuzetno talentovane čak mogu u profesionalnom ženskom fudbalu da ostvari egzistenciju. Tako da niz drugih manifestacija u toku ovih 20 godina, takmičenje devojčica od 1. do 4. razreda je dokumentovano, gdje su devojčice nesebično ulagale sebe i izražavale izuzetnu ljubav prema fudbalskoj igri, pokazujući to na terenu. Evo, kada smo ja i vi juče razgovarali, imao sam priliku da u večernjim satima sprovodim organizovano takmičenje devojčica u međudeljenskom pobosi temu 5. i 6. razreda. Tako da u našoj školi su ozbiljni korijeni pušteni gdje se omogućava animacija svih devojčica koje žele da igraju fudbal. Evo, mi smo imali priliku da vidimo dok ste vi pričali i kadrove koje su snimljeni u vašoj školi sa časova fudbalske sekcije, a tu su kod nas u studiju i knjige koje ste do sada uradili, koje govore o onome šta ste sve postigli u minulom periodu. Pa, rad sa djecom jednog pedagoga, jednog stručnjaka, osim tih realnih vrednosti, neposrednog kontakta sa učenikom, interakcija u obrazovnom, vaspitnom i vaspitno-obrazovnom procesu, vrlo je bitno da se on i dokumentacijono arhivira. Sa jedne strane, omogućava pedagogu i stručnjaku da kroz dalji rad usavršava nastavne metode, osavremenjava ih principe, dalje obogaćuje svojom idejom ilustracije, dokumentaciju. Pravovremeno informisanje učenika je izuzetno bitno u cilju realizacije određenih programskih sadržaja. Tako da već u duži niz godina mi možemo da se pohvalimo da kao škola aktivna nastavnika fizičkog vaspitanja, ja kao pedagog, posjedujemo jednu vrlo interesantnu, stručnu dokumentaciju u slici i reči. Tako da svi detalje koji su se u okviru sporta dešavali kako u našoj školi, tako i izvan naše škole, su dokumentovani u sportskim aktivnostima, tako se knjiga zove, nazvane po godinama. To su kao određeni letopisi u škola, samo su vezane za određenu oblast, a ovdje je reč sada o sportu. Tako da mi je drago da je jedna vremenska distanca dokumentovana i ona i dalje živi preko te dokumentacije. I sada kada se posjećamo u tih jubileju i preko videozapisa i preko te dokumentacije,
podmlađujemo se i mi pedagozi. I nije slučajno što se kaže da smo mi večito mladi radeći sa našom decom. Da još malo ostanemo kod rada u školi. Pored toga što ste se posvetili radu fudbalske sekcije, vi ste u svojoj profesorskoj karijeri imali sa svojim učenicima zapažene rezultate i u drugim sportovima, pošto ste mi relativno u komšiluku i pošto ja često provodim vreme u dvorištu prve osnovne škole, često vas kad je lepo vreme vidim i sa štopericom napolju, na terenu, dečaci i devojčice obavljaju i različite atletske discipline, znači merite rezultate i kako se to izgleda, koji su rezultati koje ste postigli u ovih koliko već godina se bavite profesorskim poslom? Pa, zahvaljujući mojim profesorima koji su me učili, a ja imao čas da učim od takvih profesora, temelji na kojima naš obrazovno-vaspitni i vaspitno-obrazovni proces sa učenicima, pogotovo u osnovnoj školi, počiva je na principu svestranosti. Da bi učenik normalno rastao i razvijao se, da bi zadovoljavao i sve svoje potrebe, interese i stavove u sportu, on njemu treba to i omogućiti. Prvo preko bazičnih sportova, a to je reč o vežbama na spravama i tlu ili gimnastici, atletici kao kraljici sportova, i otprilike nauka stoji na stanovištu da negdje u periodu petog razreda, čak i šestog razreda, bi trebalo da dođe do jedne uže specijalizacije naših učenika i opredeljenja definitivne koji će određenim sportom da se bave. A da tog vremenskog perioda, zavisno od infrastrukture i svih ostalih prateći nastavni učila sredstava, rekvizita, stručnog kadra, zavisit će i kvalitet pozitivnog utjecaja u toj interakciji sa našim učenicima da u cilju realizacije jedne svestrane kompletne ličnosti. Tako da možemo da se pohvalimo u školi Žigica Ivanović Španac i u prvoj osnovnoj školi aktiv nastavnik fizičkog vaspitanja u saradnji sa stručnim timom pedagoga, psihologa, direktora škole, ostalih kolega. Imali smo niz raznih takmičenja iz različitih sportskih disciplina u vežbama na spravama i gimnastici, u atletici, u odbojci, u košarci, u stonom tenisu kao individualnom sportu, fudbalu. Tako da osjećam se ponosno kada izvodim generaciju učenika koji u osmom razredu demonstriraju upravo te sportove i odlaze u srednju školu, po mojoj proceni, sa jednim ozbiljnim temeljima za dalje stručno usavršavanje, a mogućnost moja da utičem na tom planu u optimalnom nivou je i činjenica da sam ja pre 18 godina radio u gimnaziji, u srednjoj školi, tako da ta stepenica koju oni idu meni je izuzetno poznata. Zanimljivo je da kažemo da je ipak vaša osnovna ljubav fudbal i da ste imali interesantnu putanju kretanja kroz ovaj sport u svom životu, pa ako možete nekoliko rečenica da kažete našim gledalcima. Ovo što sam i prethodno diskutovao, ja mogu i da dokumentujem, iako sam 78. godine, kada sam diplomirao kao drugi student na Fakultetu fizičke kulture u Novom Sadu u Vojvodini i kao prvi student diplomirao za trenera fudbala ili profesora fudbala, imao sam tu priliku i čast da budem prvak na republičkom prvenstvu u odbojci srednjih škola za devojčice 90. godine, a 1992. godine na olimpijadi da osvojimo drugo mjesto. Iako sam kao stručnjak se osposobio i stručno kvalifikovao za fudbal, upravo moje interesovanje da postignem kao profesor optimalne rezultate, realizujući nastavni plan i program, upravo govori da maltene najveće rezultate sam postigao ne u fudbalu, nego u drugim sportovima. Međutim, što se tiče fudbala, moja fudbalska karijera je počela u
osnovnoj školi Petar Kočić u Kravici, gdje sam ja prvo završio kao nastavnik fizičkog vaspitanja i tu sam uticao da se osnovni fudbalski klub, bio sam igrač, ubrzo postao trener i za godinu dana sam uveo taj fudbalski klub u veći rang takmičenja, što je u to vrijeme bilo jedno pravo čudo. Poslije sam nastavio studije, po završetku zaposlio sam se u Malom Zvorniku, gdje sam ujedno radio kao profesor, ali sam osnovao fudbalsku školu, tako da moja škola koja je novo sagrađena, pored je fudbalskog igrališta i meni je napravljen bio takav raspored časova da sam mogao da po završetku časova odmah pređem na fudbalski teren i nastavim dalje aktivnost. Za 4 godine formirane moje fudbalske škole, ja sam omladince, pošto smo bili prvi u Kolubarsko-Mačvanskoj okružnoj ligi, ušao u kvalifikaciju za kvalitetnu ligu Srbije da igramo sa Partizanom i Zvezdom, a protivnika mi je bio Smederevo. Imajući u vidu da smo mi mali klub koji je postizao izuzetne rezultate, tada smo igrali u drugoj srpskoj ligi, a iz fudbalske škole i Milinko Pantić, kome je Atletico Madrid napravio bronzanu bistu i ona stoji, i on je nastavio dalje po profesorskim stopama njegovog učitelja, jer je on sada direktor fudbalske škole Atletico Madrida. Mi smo u tim kvalifikacijama, imajući finansijska sredstva, došli u situaciju da ja njih pustim cijelu nedjelju pred tu kvalifikacijnu utakmicu, prvo u Malom Zvorniku, da idu na ekskurziju i oni cijelu nedjelju nisu trenirali. Pobedili smo 1-0 i kapiten je promašio penal. Međutim, u revanšnu utakmicu u Smederevu izgubili smo 2-1, ali odlučivali su penali i došli smo u situaciju da je Smederevo na penale otišlo u kvalitetnu ligu. Da smo imali finansijski sredstava, zamislite mjesto od 4000 stanovnika, a da postigne takve rezultate. I dosta iz te generacije igralo i prvu ligu i tako dalje. Tako da su to moji prvi trenerski, da kažem, ozbiljni koraci. Imao sam izuzetnu pažnju od strane Fudbalskog saveza Srbije. Pozivao sam na najeminentnije stručne seminare, kao što je bio 80. godina u Medulinu, seminar reprezentacije omladinske, pionirske i tako dalje. Dolaskom u Valjevo 94. godine primljen sam kao profesionalac u klubu, trener kadeta. Poslije 6 mjeseci sam unapređen u trenera prvog tima, ali moja je želja uvijek bila da radim sa mladima i da radim u školi kao pedagog. Uspio sam tu svoju želju 1995. godine da realizujem prelaskom u osnovnu školu Žikica Jovanović-Panac, gdje sam formirao fudbalsku sekciju sa osnovnim ciljem da animirajući djecu dođemo u situaciju da shvatimo da u Valjevu su djeca izuzetno talentovana. Samo sa njima treba raditi, treba im pokloniti optimalnu pažnju. I vjerujte, nekadašnje shvatanje da najlošiji uslovi omogućavaju da se stvaraju najbolji igrači u 21. vijeku, ipak nemaju utemeljenje. Za današnju našu djecu u urbanoj sredini izuzetno je bitno da ta infrastruktura je optimalna, da bi naše dijete istasala u jednog vrhunskog igrača, ako je reč o talentovanim učenicima. Tako da, što se tiče u gradu Valjevu, dobijao sam od Fudbalskog saveza Valjeva diplomu, dobijao sam određenu povelju. Dalje, 2000. godine sam za razvoj i unapređenje fudbala od strane Osječkog fudbalskog saveza nagrađen je kao najbolji školski fudbalski radnik. Tako da mogu da kažem, što se tiče škole, takmičenja, opet imajući u vidu da sam ja profesor i fudbala i fizičkog vaspitanja, učenik Rasulić Milijan je u trci na 300 metara iz atletike osvojio bronzanu medalju i pre njega možda u deceniju jednu, evo do sada, ni jedan učenik osnovne škole nije se kvalifikovao na republičko prvenstvo. Milićević Željka u skoku u vis je osvojila 5. mjesto.
Često smo na takmičenjima međuokružnim u atletici, jer stvarno želimo da našoj deci pružimo ne samo da se normalno da rastu i razvijaju, nego da kraljica sportova kao što je atletika stvarno bude u našoj školi na onom mjestu koje mu pripada, imajući u vidu da mi imamo i atletsku stazu, znači imamo i otvorene terene, imamo dve fiskulturne sale i ponosan sam na to. Imali smo 2001. o međudeljinsko takmičenje učenika od 5. do 8. razreda u atletici. A 2002. to imamo i dokumentaciju u videozapisima, organizovali smo takvo takmičenje gdje smo doveli djecu kao jedan atletski miting. Oni su se takmičili, oni su sudili, oni su merili, oni su učestvovali u vrednovanju svih rezultata i završili smo do kasno u noć sa štafetama 4x100 metara, ali ti temelji koji su tada postavljeni, oni traju i dan danas. Mi smo imali priliku, a možda i sreću, da recimo prošle godine kao u organizaciji Krosa RTS-a, koji je najmasovniji u Srbiji, pa čak i u Evropi, da dobijemo određenu zahvalnicu u kojoj između ostalog je rečeno da je naša organizacija i kreativnost škole pri organizovanju krosa u našoj školi dobro urađena, ali da smo dobili zahvalnicu za najlepši izvještaj u 2015. za krosevima RTS-a, tako da smo to i priznanje dobili i uručeno je u Beogradu, što nam je izuzetno drago. Mogao bi još dosta da pričam što se tiče tih takmičenja, jer ona su u kontinuitetu. Mi, ja sam i rukovodilac ili, da kažem, koordinator tima za školski sport i sportske aktivnosti u školi već dugi niz godina i ove knjige što imamo priliku da vidimo i ostalo, sredom i petkom su dani gdje se mi takmičimo. Od prvog razreda do osmog razreda animirana su sva naša djeca. Omogućavamo da što više njihove želje, interese i stavove u različitim sportskim oblastima predstavimo, da stvorimo tradiciju i da oni učestvuju kao subjekti. I verujte, najdraže mi je i najljepše se osjećam kada shvatim da su deca do takvog subjektivnog nivoa kreativna i u pozitivnim emocijama, onda je to za jednog pedagoga nešto najvrednije. Profesore, hvala što ste bili u našem studiju. Lepo je vidjeti i čuti da neko s toliko ljubavi i entuzijazma govori o svom poslu i želimo vam u budućem radu naravno još mnogo dobrih takmičara i dobrih rezultata. Hvala još jednom. Hvala i vama i verujte, što se tiče rezultata, ja nema potrebe da budem optimista. Moje iskustvo je dragoceno. 99% naša deca u Srbiji su zlatna. Mi treba da se ponosimo našom decom. Zašto u određenim situacijama, obrazovno-vaspitnim ili vaspitno-obrazovni, nismo zadovoljni sa pojedincima i ostali? To je jedno složeno pitanje koje zahtijeva timski rad. Međutim, ogromno je ohrabrenje kakva mi imamo potencijala. A mnogo zavisi kakvi smo mi. Naša deca su nas prevazišna. Hvala vam još jednom na gostovanju u jutarnjem programu. Na satu kaže da je 10 sati i par minuta, znači vreme je da odjavimo jutarnji program. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili sa nama. Budite dalje uz program Televizije Valjevo+.